Opšta bolnica Pirot dobila je vredan medicinski aparat koji će značajno olakšati stručnjacima ove zdravstvene ustanove primjenu savremenih hiruških metoda u lečenju pacijenata. Reč je o laparoskopskom stubu, vrednost donacije 50.000 evra. Na prigodnoj svečanosti organizovanoj u bolnici direktor opšte bolnice Pirot dr. Momčilo Bojkić zahvalio se Tigar Tiresu na nastavku dugogodišnje dobre saradnje i na posvećenosti kompanije Pirotu u celini i društvenoj odgovornosti prema zajednici u kojoj radi. Naše tržište medicinskih usluga odavno zahteva minimalno invazivni pristup u svim hiruškim granama. Minimalna invazivnost se postiže laparoskopijom. Ova donacija za nas ima strateški značaj. Omogućava nam da izađemo u susret zahtevima tržišta. Sada postoje preduslovi da ne bude više mesečnih zastoja u slučaju raznih kvarova opreme. Možemo povećavati broj operisanih pacijenata minimalno invazivnim pristupom, možemo uvoditi nove laparoskopske procedure. To je sve siguran put ka otvaranju novih vidova saradnje sa kolegama i medicinskim timovima u budućnosti, kako iz Srbije, tako i iz drugih država. Drago nam je da smo važni i prisutni na listi kompanije koja brine o svojoj zajednici i podržava vrednosti, solidarnosti i pomoći. Igor Zemi, direktor kompanije Tigar Tires, ovom prilikom je istakao da je strategija Tiresa, bez obzira na to da li je dobra poslovna godina ili ne, da ulaže u tri oblasti – zdravstvo, obrazovanje i bezbednost. I verujte da svake godine dobijamo puno zahteva za donacijama, ali svake godine obezbedimo jedan deo budžeta za bolnicu i dom zdravlja Pirot, koji će vam omogućiti da dalje napredujete i da dalje implementirate inovacije. Jer jednostavno ne bi bilo logično da tvrdimo da smo društveno odgovorna kompanija, a da jedan deo budžeta ne posvećujemo zdravstvu. I mogu da vam obećam da će se ovaj trend nastaviti u budućnosti, bez obzira na to ko bude na ovoj poziciji. Siguran sam da će se budžet nadalje uvećavati. Laparoskopska hirurgija ili laparoskopski asistirana hirurgija je minimalna invazivna dijagnostika i terapijska metoda u abdominalnoj hirurgiji, grudnoj, dečijoj hirurgiji, ginekologiji, urologiji i drugim hiruškim granama. Opšta bolnica Pirot ovu metodu počela je da primenjuje među prvima u Srbiji 90. godina.